Inauguracija američkog predsjednika Donalda Trumpa, koja će biti održana idućeg petka, bit će uskraćena za prisustvo prvog čovjeka manjeg bosansko-hercegovačkog entiteta. Dodik neće prisustvovati famoznim balovima koji su danima zabavljali javnost, jer se u sve uplela američka administracija. Iz Dodikovog kabineta su saopćili kako mu viza nije izdana, te da zbog toga neće putovati u Sjedinjene Države. Predsjednik RS-a Milorad Dodik zahvalio se za poziv koji je primio da učestvuje u svečanosti povodom inauguracije novoizabranog predsjednika SAD-a Donalda Trumpa. Te organizatore svečanosti obavijestio da je nažalost morao da otkaže najavljeni dolazak jer svega nekoliko dana pred put nije dobio vizu za ulazak u SAD. Sam put iziskuje više dana za pripremu, a nedobijanje vize je onemogućilo da se iste blagovremeno učine. Predsjednik Dodik je uz izraze zahvalnosti prenio i očekivanje da će se sa ljudima iz nove administracije predsjednika Trumpa u najskorije vrijeme sresti i da odlaganje susreta iz navedenih razloga neće spriječiti izgradnju konstruktivnih odnosa i boljeg razumijevanja. Podsjetimo da je Dodik krajem decembra, nakon što mu nije izdana diplomatska viza, tražio i regularnu vizu, a potom je komentarima pred novinarima napao međunarodnu zajednicu. U svakom slučaju očekujem da će ta viza biti data, jer smatram da sam čovjek koji je predstavljajući Republiku Srpsku i politiku koju vodimo ovdje je bilo usmjerena ka poštivanju slova Dejtonskog sporazuma i mi nikada nismo odustali od toga. Mi smo željeli da taj Dejtonski sporazum bude poštovan i sa druge strane i da drugih strana, očigledno da on nije bio poštovan. I to je doprinijelo da se uruši Dejtonski sporazum, ne zahvaljujući nama kako pokušavaju da nas često optuže, nego zato da se opravdaju oni koji su to činili, prije svega visoki predstavnici koji imaju političku podršku u većini zapadnih zemalja koje su okupljene u samozvanom savjetu za implementaciju mira. Dodik će tako inauguraciju, ali i balove na koje je bio pozvan pratiti putem malih ekrana, kao i većina običnih smrtnika koje zanima pompa i ceremonijal u vezi sa inauguracijom američkog predsjednika.